Maja 1991. godine sam završio Lazari. E, moj prvi zadatak, nakon što sam stekao diplomu svršenika Fakulteta arapskog jezika Osijek Arapske književnosti, je bilo da dođem kod svoga babe, rahmetli, moje rahmetli mame, u Žepu i da poradim ljetne poslovi, tek da se onda javim u Starišinjstvo Islamske zajednice, gdje mi je bio ponuđen angažman u gradačcu Brčkom e, ili Konjicu. Opredijelio sam se za Konjicu Rahmetli Besim Čanić koji je već bio e, imam u Konjicu Repovačkoj džami je na neki način uticao na to, pa i blizina Konjica mojoj herojskoj žepi. E, tako da je moj angažman u Konjicu na poziciji imama Repovačke džami, jedne od pet konjičkih džamija, bio 8.8.1991. godine. 13.9.1991. godine je bio petak, ujutro je bila informacija da su rezervisti se okupili u Mostaru i da je bilo vrlo izvjesno da će doći do oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, što je meni dalo u obavezu da održim jednu malo žešću hutbu za te prilike kakve su tad već vladali i da je bilo vrlo izvjesno da će vrlo brzo doći do oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, tako da smo sa grupom mladića, njih 27 koliko ih je tad bilo samo vezano za džamiju, krenuli smo određene pripreme aktivnosti za odbranu naše domovine Bosne i Hercegovine. Odmah na početku oružane agresije na Republiku Bosne i Hercegovine formirali smo jednu malu jedinicu koja je bila u uh, sastavu konjičkog bataljona uh, brigade Suad odnosno 7. brigade, kasnije 443. konjičke brigade i ja sam bio komandir te jedinice. Obzirom da je Žepa već bila, odnosno da je put do Žepe bio nemogućen još prije oružane agresije na mjesec dana, više zbog nemogućnosti, odnosno onemogućavanja bošnjaka ili žepljaka da se snabdiju sa osnovnim namirnicama. E, moj babo Rahmetli je nekako na početku oružane agresije poslao pismo meni i mome bratu Ahmedu, mome starijem bratu Ahmedu koji je bio profesor u medresi, koji se također angažirao u redovima armije Republike Bosne i Hercegovine na početku u Bosni 3, a kasnije je bio jedno vrijeme u prvom korpusu, odnosno u vrhovnoj komandi. Napisao nam je jedno kratko pismo i, i kazao da E, ako se ne budemo angažirali ako ne budemo branili domovinu Bosnu i Hercegovinu da se on nas odriče kao svojih sinova Nakon toga je uslijedlo nekoliko važni, važnih važnih akcija, ali jedna od najvažnijih akcija koja je u određenom smislu možda napravila neku prekretnicu u mome momem vlastitom životu, to je e, jedna e, važna operacija ili akcija koju smo vodili mi kao jedinica zasebno kao jedinica 28. 6. 93. godine kada smo prije na dan iz Idbra izašli na Srni vrh na jednu lokaciju gdje smo se smjestili u logor i trebali smo rano ujutro da napadnemo jedan četnički položaj na Ljubini. Ljubina je bila dominantna kota iznad Konjica predstavljala je veliku opasnost po, po Konjici. Onaj ko kontroliše Ljubinu, on u stvari kontroliše širi prostor, prostor Konjica. E obzirom da smo imali pripreme duže vrijeme, ali da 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 je bila suša, odnosno da nije bilo kiše više od mjesec dana, bilo je nemoguće da priđemo neprijateljskim položajima, da izvidimo, da odnosno da pronađemo tačno prolaze gdje možemo da najbolje priđemo i da iskoristimo faktor iznenađenja. Kad smo ustali 27. naveč 27. 6. 93. godine naveče u, u Crnom vrhu Kazao sam svojim borcima dok smo se pripremali, opremu stavljali na sebe da uče dove da Allah spusti kišu jer ako te noći ne bude kiše da će biti nemoguće da se približimo neprijatelju. A jedan jedno odjeljenje konjičke brigade je imalo zadatak da zapriječi, zapriječi prilaz Prage koja nam nas je mogla fizički ugroziti. Jedan mladi borac Esmir kojem je bila to prva akcija, mi je kazao komandante kakva kakva kiša, vidite da nema nigdje nigdje ovaj oblaka. I pogledao sam u nebo, bilo je hiljade zvijezda je bilo na nebu, nigdje nije bilo oblaka, bila je jaka mjesečina. Ja sam kazao, ja sam tada imao 28 godina, kazao sam, možda ste vi, možda ti, ti saborci, bilo je mnogo mlađih boraca od mene, uglavnom su to bila djeca od 17, 18, 19 godina, kazao sam, vi ste možda bezgrešni od mene i možda vaše dove da budu primljene. Krenuli smo preko Rapata i kad smo došli već na jednu raskrsnicu gdje smo trebali da se podijelimo u tri grupe, da krenemo u dva pravsa, jedna, jedna grupa, jedan vod da ostane kao pojačanje ili kao rezerva, e, već je bilo vrijeme sabah namazal, se smračilo. E, bili smo toliko blizu neprijatelju da nismo mogli da klanjamo džematile, već smo klanjali na pose i kad sam bio na drugom rekatu, udario je tako osnažan pljusak da smo baš dobro pokisli. Nakon što smo se odvojili, imali smo naravno vezu e, dobrim motorolama, linkom motorolama, e, uspjeli smo da prođemo, moja grupa, nas 30 desetak, uspjeli smo da prođemo desno preko kroz Lemušu, da prođemo četničke linije, pređemo cestu i dođemo do ispod same kote. E, već je to na neki način približavao se termin kad smo trebali u isto vrijeme da napadnemo. Međutim, moj zamjenik Nail, koji je bio na drugom pravcu, koji je trebao da, da ide na drugu kotu, e, on mi je javio šifrovano da je udario, da je naišao na prepreku, da je naišao na Minsko polje, da ne može da ide dalje i da moramo sačekati. Bilo je teško, nisam, nismo mogli da izvedemo sami akciju, a nismo mogli fizički da se vratimo, bili smo relativno blizu ispod, ispod te jedne kote, da bi nakon toga kad je otklonio tu prepreku kazao da ide dalje, da bi ponovo naišao na, na drugu prepreku, već je kiša pomalo počela da, da prestaje. E, bilo je negdje onako po onim uvalama, bilo je nešto, nešto magle, nekih oblaka a onda je nakon toga, toga naišao na treću prepreku i već mi vidimo četnike koji su relativno blizu, mi smo ispod njih, dozivaju oni već jedni drugi je savo, neće balije napadati dok nisu napali do sad i vidimo da je pojačana, potpuno pojačana straža. Pošto sam se plašio da linko motorole ne, ne bi izgubile frekvenciju i da se baterije ne bi, ne bi potrošile, kazao sam da prekinemo vezu i da se onda čujemo nakon toga da se čujemo za nekih pola sata. Samo što smo prekinuli vezu, začuo sam tekbir sa te, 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 odnosno ispod te druge kote, dok sam upalio motorolu, naravno i mi, smo, i mi smo krenuli u napad i osvojili smo, odnosno oslobodili smo te dvije kote, osim jedne zemunice koja je bila, bila na samom spoju. Dok sam uspostavio vezu sa svojim zamjenikom, pitao sam zbog čega je krenuo bez, bez moje komande. On kaže da samo na tom dijelu, gdje su razminirali da je bio jedan pramen magle i da su kroz maglu faktički ušli u četničke, Četničku zemunicu i da su nakon toga nisu mogli da čekaju da su morali da napadnu. Pošto smo oslobodili veći dio teko, te kote Ljubina, osim te šestice kako smo je zvali na samom spoju, Ja sam smirivao borce, odnosno rasporedio ih po, o, po o, zemunicama, odnosno tranšejama. Čuli smo da, da nam se približava Praga, očekivali smo da će u stvaru to odjeljenje koje je bilo imalo zadatak da zapriječi put, da postavi protiv mine i da eventualno upotrijebi RPG ili da, da upotrijebi Zolju koju su imali. Međutim, nije, se, nije, bilo, nije, nije bilo nikakve detonacije, praga se približavala sve više i nama. Imali smo kontakt sa, sa komandom brigade, odnosno sa komando, komandom korpusa, a onda se praga pojavila relativno blizu, sa našu lijevu stranu, možda nekih 250, 250 metara i počela je da tuče po tranšeji upravo gdje smo bili, bili mi. Dok sam raspoređivao borce, u tom trenutku je traga, praga pogodila iznad mene u jednu stijenu i samo me onako zasula, nisam osjetio nikakvog bola. Mislio sam u stvari da me, da me zasulo samo kamenje, ali, ali ubrzo sam osjetio bol u leđima i dvojica boraca koji su bili, bili pored, pored mene kazali su da su lakše ranjeni, ali da sam ja sav izrešetan po leđima i po, po glavima, imao sam crnu mahramu na glavi A onda na jednom nisam vidio, pogledao sam, skinuo sam naočare, sam nosio, vidim da su mi naočare krvave, ovako sam potegao rukom, vidio sam da mi ovdje, ovdje zapeo sam za geler koji mi je bio tu u glavi, a onda su me oni pre preveli jer sam imao šest gelera u glavi i dva gelera u leđima, odnosno u dvije, dvije plečke. Kad dok su me previjali, nisam gubio svijest, na jednom taj prostor konji, konjica se potpuno promijenio. To više nije bio, bio konjic, to je bio džernet. Ja sam imao krila i onda sam nakon toga letio, letio u visine, ogromna krila i vidim kako mi se krila prelamaju i letim u visine koliko želim i onda se spuštam velikom brzinom i vidim dvorce od svjetlosti, dvorce, ogromne dvorce, ukrašene i onda ja biram koji je to moj dvorac. Na, to je trajalo, trajalo duži vremenski period. Kad sam se malo spustio od mora, onda sam osjetio bol. Nestalo mi je te slike, vratio sam se u stvarnost i onda sam shvatio u stvar da nisam šehid. Bio sam radostan jer sam bio siguran da, da sam šehid, a onda sam počeo da plaćem jer mi je bilo, bilo teško i bilo mi žao zbog čega nisam posti, postigao šehadete. Četnici su pokušavali da nas uhvate u okruženje išli su rubom šume a misli, i donosili tekbire i to donosili, jako su donosili tekbire i mi smo mislili da je to u stvari ova odjeljenje koje je trebalo da nam zapriječi, da zapriječi put Pragi a onda kada su došli do ruba, ruba šume počeli su da, psuju, da nam suju balijsku majku i rahmetli predsjednik Aliju Zedbegović. Moj bivši zamjenik Aziz Čajić je trčao Četnicu pucali u njega, on je trčao prema nama, uskočio u tranšeju, vidio da sam, da sam ranja nisam apsolutno gubio svijest, uzao za ovaj od mene PM jer sam imao PM 72-ku koju sam pripremio baš za tu akciju, ofarbao kundak u crno, imao, upucan, upucan, imao upucanu optiku, kazao teška ti je ta puška, evo tebi gdje je te jedna lakša puška, ruska puška, dao mi tu pušku i on je trčao niz tu strminu kako bi zaustavio četnike da nas ne uhvate u potpuno okruženje. Kada smo e, više nismo imali mogućnost da držimo taj, taj, tu, taj dio kote, morali smo da se izvlačimo, ali da se izvlačimo kroz Minsko polje. Između nas i Prage, samo na tom dijelu, nigdje više nije bilo kiše, nije bilo magle, samo na tom dijelu, između nas i Prage, Allah je dao, dao maglu. E, tako da ja smo kroz maglu i kroz minsko polje, kombinovano minsko polje, ja sam nabrojao šest poteznih mila, mi, mina na silike koje smo pre, pre, prelazili. Nas 30 smo prešli preko tih silika da niko od nas nije nagazio niti na jednu zakačio poteznu, niti pa štetu min. Kad smo došli do samog gruba šume, čuo sam da neko ječi. Pogledao sam dolje ispod jedne, jedne bukve, bio je moj Aziz, koji je bio, bio teško ranjen. I vidio sam da prvi put u životu sam vidio u potpunosti sam vidio unutrašnje organe čovjeka. Znači sijača ga je presjekao, potpuno presjekao i sve unutrašnje organe sam vidio. On je ječao od bolo, a vidio sam jedno 4 metra ispod njega, dole vidio sam svoj pem, nisam ni pomislio da izvu, da uzmim taj pem, već smo željeli da spaš spasimo njegov život. Nekako smo ga izvukli na nekom šatarskom krilu, neki 15 e, minuta smo ga izvlačili do saniteta, tu mu je dat morfi, još dva puta mu dat, dava morfi do Idbra. Četiri sata je njegov, njegov transport trajao do Idbra, do vozila, a nakon toga operacija četiri i pol sata. Doktor Hajdarević koji ga je operisao, kada je izašao iz operacijne sale, bio je sav mokar od znoja. Kaže, može Allah dati, ali vrlo teško. Sve mu je pokidano, ja sam pokrpio što sam mogao, ali vrlo male su šanse. U toj akciji nas je bilo 14 ranjenih. Ja sam se smatrao da sam lakše ranjen i zbog nemoari prema sebi i brige za teže ranjenike, među kojima je bio Aziz, nisam tri dana išao na, na previjanje, onda su me, mi se inficirale te rane. Četiri gelera su mi površinska ispala. Ovdje još uvijek imam jedan geler pozadi, jedan geler i dva gelera koja su prilično duboko u dvije, dvije plečke. Uveče sam obišao te svoje borce u Jablanici, njih sedam je bilo, bilo odmah na ulaz, u jednom u stvari hodniku jer je sve bilo puno, u domu zdravlja koji je u stvari tada bio ratna bolnica. Uveče sam došao kod Aziza, već je došao svijesti, međutim bio je, bio je veoma, bio, imao i jake bolove. E, sljedeće jutro, e, 29.6. kada sam došao posle sabah namaza, e, ušao sam tu, nazvao selam, Azizov krevet je bio prazan. E, mislio sam da je preselio, nisam ništa, nazvao sam selam, sjeo sam na njegov krevet i onako sam samo razmišljao, pitao sam ove ranjenike kako su, ne pitam za Aziza jer, je, jer sam smatrao da je preselio, a onda vidim da neko ide ono polako da privlači papuče prema mome krevet, kada sam pogledao, to je bio Aziz koji se držao za stomak, a pridržavao ga je doktor Hajdarević i kazao, nisam vidio otpornijeg organizma i čovjeka koji ima snažniju želju za životom, ja sam siguran da će on inšala preživiti. Aziz je preživio, to tomu je bilo drugo ranjavanje, još tri puta je ranjen i on je bio inspiracija E, za rahmetli e, našeg akademika, književnika Nedžada Ibršimovića, koji je napisao jednu izvrsnu pjesmu o, o mome Azizu Čajiću, e, koju mi je pred samu svoju smrt, kad me je obišao e, u Vakovskoj direkciji, e, odnosno u redu za hađ, onda mi je pitao me za Aziza, je li ti Aziz živ, kazao sam da jeste, a on reče, obično zaboravim ono što napiše, moram se podsjećati, a ono što, što sam napisao o tvome i mome Azizu, to neću nikada zaboraviti. Duga, duža, je pjesma, ali jedan refren koji otprilike parafraziram, poželim da ga zagrlim, ali me strah da me ne izbodu geler iz njegovog tijela. Taj borac i danas ima 54 gelera, gelera u, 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 svome tijelu. Taj događaj, odnosno to je, to je bitka u kojoj smo imali, imali prave keramete. To su kerameti o kojima, nažalost, mi bošnjaci stidljivo pričamo, jer pričamo samo ono što može onaj neki prosti um da, za, da razumije. A u toj akciji, kada smo imali tu akciju, aktuelni rej Sulema Husein Efendija Kavazović je bio zarobljen u Turiji, u jednom, jednom hrvatskom logoru. Skoro je govorio u jednoj emisiji, kada, je, kada je dolazio fratar, on mu se obratio i kazao da je on muftija Tuzlanski i da ga moli da, da interveniše, da, da se pusti iz logora, a on mu je kazao neka ti pomogne tvoj bog, E, tada su zar, zarobljenici koji se nalazili u školi u Turiji, u, u logoru, koje, odnosno školi koja je pretvorena u logor, tada su vidjeli jedan stravičan prizor. A to je da je jedan četnik koji je pobjegao sa, sa Ljubine, da je bio sav izmasakriran po licu. E, pomagao i govorio gore na Ljubini, sve iz gore. Iz zemlje izlaze ljudi u crnom. Ima i hiljadu. E, I kaže, ne, ne pucaju već, već sjeku sabljama i noževima. Imamo sam jednu grupu Arapa sedmorica, njih je bilo u toj akciji. Čak smo u jednom trenutku koristili e, nismo koristili šifrovnike za za Motorola, već smo koristili e, koristili smo arapski jezik što je naravno ulijevalo još dodat, dodatni strah u njihova srca. E, pitao sam njih e, nekoliko, nekoliko boraca koji su imali, i ja sam, ja sam tada imao hladno oružje, ali nisu, niko od nas nije imao nikakav bliski susret sa neprijateljem, niti je bilo ko od nas upotrijebio hladno na oružanje. Tada smo shvatili u stvari da na ljubini nismo bili mi, već je gospodar svjetova poslao vojsku Meleka, koji su nakazili njihova lica i koji su ulili, ulili strah, strah u njihova lica. To je jedna od akcija koja mi je na neki način promijenila moj odnos i prema životu i u stvari od tog trenutka se na neki način mjerilo vrijeme između onoga kada sam bar na trenutak bio od stanovnika dženneta e, i dugo vremena me nosio taj neki osjećaj e, i neka tuga zbog čega nisam postig, zbog čega tada nisam počašćen šehadetom i zbog čega sam u stvari zbog čega mi je gospodar svjetova ostavio da živim u ovom nekom ovaj, varljivom životu gdje čovjek može da bude lahko poljuljan i ni u, ni u jednom trenutku nije siguran, e, siguran kak, kakav će u stvari biti njegov svršetak. I samo još, još, još kratko da spomenem moga Džafera, moga jednog dobrog borca koji je trenutno u Bosni i Hercegovini, koji je e, iz e, Palestine koji je porijeklom palestinac kada je ranjen u jednoj akciji kod konjica, dao mi je dao mi je broj telefona od svoje svoje porodice, svoje kuće i kazao mi kad sam krenuo u Zenicu da nazovem njegovu porod, da nazovem taj broj, da kažem da je on ranjen, da ništa ne krijem, da kažem kako jeste, bez obzira ko će se javiti. Kad sam se približavao pošt, zeničkoj pošti, razmišljao sam samo o tom i molio sam gospodara Svjetova da samo ne razgovaram sa Džaferovom majkom. Džafer je imao sedmoricu braća i šest sestara živi su mu bili roditelji, javila se ženska osoba sta, star, sa starijim glasom. Predstavio sam se, a onda ona kazala ja sam Džaferova majka. Ka, pitala me kakav je, Džafer, kakav je borac, moj sin Džafer, kazao sam da je dobar borac. E, kazala mi je nemoj da ga štediš, nemoj da ga štediš, neka se Dža, moj sin Džafer bori sve dotle dok se Bosna i Hercegovina ne oslobodi. Kazao sam, ostao sam bez teksta, u tom trenutku mi je naumpala moja mama Ajka, s kojom sam često imao kontakt putem radio veze i svaki put je plakala i govorila sine nemoj ti, ti si hođa, ti nisi obavezan, čuvaj se moja rahmetli mama Ajka se brini za mene i želi da sačuva moj život, a Džaferova majka voli isto svoga sina Džafera kao što, što voli mene moja majka, samo što je svijest Džaferove majke na višem nivou jer je svjesna da nema slobodne ni Bosne i Hercegovine ni Palestine, ni Palestine bez žrtvi. Kazao sam da je Džafer ranjen, da je lakše ranjen u jednoj prethodnoj akciji, ona je kazala da, da malo da ozdravljenje da se vrto, vrlo brzo vrati, vrati u borbu. Džafer mi je rekao da kaže mi da su njegova dvojica Amidžića postigli šehadet. Njegov Amidžić Sakra nakon toga i njegov Amidžić Suhejb. Džaferova majka mi je kazala, čuli smo za to i mi smo napravili jednu veliku haflu u našem, našem mjestu Kerek u Jordanu i autoritet, ugled naše porodice u tom mjestu je porastao zbog toga što u Bosni i Hercegovini imamo dva šehida. den osmoje dna smom